Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Ovo je pregled najvažnijih vesti dana. Inspektorat za rad podneo je krivične i prekršajne prijave protiv odgovornih za pogibiju dvojice turskih radnika na gradilištu u Čortanovcima, saopštio je zaštitnik građana. Inspektorat za rad obavestio je zaštitnika građana da je osnovnom javnom tužilaštvu u Inđiji podneo krivičnu prijavu protiv fizičkog lica koje je upravljalo kranom, kao i protiv neposrednog rukovodioca nastradalih radnika. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će, bez obzira na to koja ličnost bude imenovana za izaslanika za Kosovo, Berlin preko Brisela voditi glavnu reč o rešenju kosovskog pitanja. Takođe je Vučić najavio da će ove godine početi radovi na Fruškogorskom koridoru, odnosno Novi Sad-Ruma, a već su krenuli radovi na putu Šabac-Loznica. Prema njegovim rečima, veoma je važno da Kinezi završe deonicu Čačak-Požega, jer je to važno i za Užice, Ivanjicu, Arilje, Sjenicu, Novi Pazar i ceo Zlatiborski deo. Vučić je istakao i da je važno i da kanalizacija bude svuda i naveo je da je za to izdvojeno 900 miliona evra iz budžeta. Povodom obeležavanja 1. februara Dana grada Novog Sada u Srpskom narodnom pozorištu, tačno u podne, održana je svečana akademija. Davne 1748. godine Novi Sad dobio je slobodu, današnji naziv, status grada, mogućnost za ekonomski i kulturni napredak, a desile su se i mnogobrojne promene. Inače, u Kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu trenutno ima 13 pacijenata obolelih od gripa, a iako epidemija nije proglašena, iz predostrožnosti zabranjene su posete toj zdravstvenoj ustanovi. Odbojkašice Jedinstva u Staroj Pazovi u okviru 16. kola Banka Poštanska štedionica Superligi Srbije pobedile su u Subotici ekipu Spartaka sa rezultatom 3-0 u setovima. U nedelju nas očekuje nadprosečno toplo vreme, vetar slab i umeren zapadni i jugozapadni, najniža temperatura od 1 do 10, najviše dnevno od 14 do 20 stepeni. Sutra uveče i tokom noći ponovo jačanje oblačnosti i ponegde uz slabu kišu. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.